Kao i prethodne 4 godine, od kada je 2. februar usvojen kao novi dan Priboja, ova sandžačka opština neće organizovati svečanost tim povodom. Opredeljena sredstva biće utrošena na ljetovanje djece sa Kosova, kaže se u dopisu. Danas je dan opštine Priboj, dan kada se Priboj prvi put pominje u povelji kralja Fridriha III., koja je izdata 20. januara 1448. godine. Kao i prethodne 4 godine, od kada je 2. februar usvojen kao novi dan opštine Priboj, neće biti svečanosti povodom dana opštine, ali će sredstva opredeljena za te svrhe biti preusmjerena ovaj put za ljetovanje 50 djece sa Kosova i Metohije iz Prilužija opština Bučitrn u Pribojskom odmaralištu u Sutomoru. Prethodne 4 godine sredstva su bila preusmjerena u sektor obrazovanja, zdravstva i socijalne zaštite, pa su tako tim novcem koji nije potrošen za svečarenje kupljeni neophodni medicinski aparati o trošku opštine. U CERN su putovali najbolji pribojski učenici, ljetovalo je 55 djece iz materijalno ugroženih porodica, a prošle godine, zahvaljujući uštedama, obnovljene su ambulante u seoskim područjima. Čestitke povodom dana opštine Priboj građanima i građankama Priboja upućuju predsjednik opštine Priboj Lazar Rvović i predsjednik Skupštine opštine Boris Mrdović.